Dobrodošli u novi video na kanalu Rode HD. On klipu je nov lekciju Real škola, on slučite matematika, dakle ovo je štvoroga u veliko obnavljanje. Pa da počnemo. Dakle, prvi zadatak. Imamo jedan četvorogo ABCD, kojeg smo podelili na pola. Imamo alfu, gamu, prim i betu. Imamo deltu, alfu sa dva apostrofa i gamu sa dva apostrofa. Dakle, ovdje imamo legend, ovdje sam podvlačio. Dakle, crveni je ovaj donji deo, a plavim podvučeno je gornji deo četvorougla. Dakle, alfa plus alfa sa dva apostrofa plus beta plus gamma prim plus gamma sa dva apostrofa plus delta jednako je 360 stepeni. E sad imamo mi još jedan primjer. Ovo je sada sa spoljašnjim. Sa spoljašnjim i unutrašnjim uglovima. Dakle, ovdje su plavim podvučeni i spoljašnji, a unutrašnji crveno. Alfa plus alfa 1 plus beta plus beta 1 plus gamma 1 plus delta 1 je 720 stepeni. Alfa 1 plus beta 1 plus gamma 1 plus delta je 360 stepeni. Dakle, to je bio drugi zadatak. Treći zadatak. Ovdje imamo četvorougao prepolovljen. Dakle, alfa prim plus gamma prim plus delta jednako je 180 stepeni. Dakle, znači da je delta jednako 120 stepeni, alfa 62 stepena, a gamma 88 stepena. Alfa prim plus gamma prim plus beta je 180 stepeni, beta je jednako 180 minus 32 plus 58, to je 90. Dakle, beta je jednako 180 stepeni minus 90 stepeni, to je 90 stepeni. I posljednji zadatak, također četvorougao prepolovljen na pola. Alfa prim je jednako 57 stepeni, gamma je jednako 57 stepeni, beta je jednako 180 stepeni minus 114 stepeni, to je 66 stepeni, 180 stepeni minus 154 stepeni je 26, da bismo odredili gamu i alfu sa dva apostrofa, treba to da podelimo na pola. Dakle, 26 podijeljeno na 2 je 13 i to je isti slučaj za gamu sa dva apostrofa. I alfa je jednako 57 plus 13 stepeni, alfa je jednako 70 stepeni. Eto, to je bilo to što se tiče oklipa. Nadam se da sam pomogao i da ste uživali. I, čao!